Ahí está Dalila, despacio. Chimo. Evo zbila mi šetan rađim, smila rahmanju vahim, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala sina wa nabina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Evo zbila mi šetan rađim, smila rahmanju vahim, ja juha ladina men usta'inu bi sabri, salah in Allah nasabirin, salah Allah azim, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, dunja mazratu lahire. Pošten džemate, draga braćo, mi smo došli sa nijetom, sa abdestom i guslom da klanjamo džanaz namaz za rahmetul Sladija Šarević. Džanaz namaz je vrlo jednostavno klanjati. Džema će učiniti nijet na arapskom jeziku. Vi za njim ponovite kad imam donese prvi tekbir i vi morate poluglasno ponoviti tekbir za imamom, svežimo ruke. Oni koji znaju če subhanike, pretka dodajće veđele sanake velajla gajuke. Zatim kada imam donese drugi tekbir i vi svi poluglasno ponovite za imamom, oni koji znaju će salavate Allah na salam barak. Zatim kada imam donese treći tekbir i vi za imamu ponovite poluglasno, oni koji znaju uče, dakle, dovu, dženazsku dovu za veliku odraslu žensku osobu, oni koji ne znaju mogu kunu dovu, rabbe natne ili fatihu. Kada imam donese četvrti tekbir i poluglasno ponovite, predajemo selam na desnu stranu, spuštamo desnu ruku, to je se na lijevu stranu i dženaza je obavljena. Bismillahirrahmanirrahim.